Dejan Juhih ubacuje. Dobro ubačena lopta, prilika je i nema pogotka. Miličković. Petrović ubacuje loptu, prilika je i 1:0 je sada za Radnički. Dejan Juhih postiže pogodak. Prema Antuniću, Antunić ima priliku, Antunić pokušava i lopta odlazi sada pored gola. Evo prilike još jednom za Somborce, sada Lekić dobro brani. Odlična intervencija domaćeg golmana. Jovan Rosić. Šemić ima priliku da ubaci loptu u kazneni prostor. Ubačena lopta, Rosić. Napravi jedan dribling, Rosić i dalje i sada je sjajno reagovao golman. Lopta ide prema Jovaniću, Jovanić ima priliku, Jovanić 2:0 za Radnički. 2:0 je za Radnički. Terenu kraj Skrobare, očigledno je jedan oblak naišao. Marković traži Krstinića, Krstinić ide prema golu, Krstinić ima priliku i postiže gol, Krstinić. Sada je 2:1. Kombinuje se Šemićem, Šemić. Pogrešili su zamenjenici, Jovanić, Luka Jovanić ide. Ubacio Jovanić loptu u kazneni prostor, dobar pokušaj. Na kraju biće ovo pogodak. Novi pogodak je sada za somborski tim. Pogrešila je Zrenjaninska odbrana. Izgubili su loptu Zrenjaninci. Ima priliku somborski tim da organizuje napad. Evo prilike. Da li može da dođe somborski tim do novog gola? Da. Evo pogotka. Vido Marković postiže svoj drugi gol. Krstinić, Marković. Ide lopta sada u kazneni prostor, prilika je. Dobro ubačena lopta i gol. Gol. Čini mi se da je strelac Branislav Bugarin. Turkud pokušava, solidan šut, odlična odbrana Vidakovića. Upravo tako, završena je utakmica.